Početkom 2024. godine nastavlja se trend usporavanja inflacije, koja je u februaru na međugodišnjem nivou spuštena na 5,6%. Mnogi se pitaju da li to znači samo da će cene, pre svega hrane, koja je i najviše poskupela u protekle dve godine, sada samo sporije rasti ili može doći i do njihovog pada u ovoj godini. Svetske cene hrane su u februaru pale na najniži nivo u posljednje tri godine, saopštila Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija. Obavio sam kupovinu u Beogradu. Kupio sam 5 osnovnih namirnica, među kojima su beli hleb Sava, mlijeko 1,5 litar 2,8 mlečne masti, 1 kg pilećeg bijelog filea, 1 kg krastavaca, 10 jaja. Dakle, ne govorimo o luksuznim artiklima, nego o osnovnim potrebama svake porodice. Moj račun iznosi 1250 dinara. Posljednja statistika pokazuje da su cene poljoprivrednih i ribarskih proizvoda u januaru bile veće za 1,9% u odnosu na decembar prošle godine. Cene su najviše rasle u grupi stoka i živina, od 4,6%. Građani nam kažu da godinama unazad primećuju rast cena hrane, zbog čega su primorani da prilagođavaju svoj budžet. Primećujem tako što je nekada to bila identična kupovina, jedna velika korpa, sad je se pretvorila u jednu kesu. Kućni budžet se mnogo smanjio, mislim, baš je dramatično. Prvo smo uskratili meso, a onda posle ove svakodnevne stvari koje kupujemo, jogurt, mleko, znači, to, mislim, bukvalno smo dotle došli. Pa najpovoljno u svakom slučaju. Ekonomisti ukazuju da je inflacija hrane u prethodne dve godine prevazilazila i 40%. Osim ukrajinske krize, na rast ovih cena utiču, smatraju, i unutrašnji problemi. U prilog tome kažu da je u određenim segmentima uvozna hrana bila jeftinija od domaće. Mi imamo problem sa stočarstvom. Naprimjer, kada govorimo o cena mesa, imamo pad stočarstva, imamo problem i u mlečnoj industriji, dakle, gde imamo veliku koncentraciju. Bilo bi iznenađujuće da cene hrane ove godine počnu da padaju, ali ono što se očekuje jeste usporavanje njihovog rasta. Iz Republičkog zavoda za statistiku u drugom kvartalu ove godine očekuju međugodišnji rast potrošačkih cena od 4,7%, a u trećem od 5,6%. Mi ne možemo sada ni očekivati promenu dok se nešto sistemski ne promeni kod nas u sistemu naše poljoprivrede i uopšte u prehrambenoj industriji. Dok se ne pojača konkurencija i tako dalje. Imamo tu problem marži, imamo pitanje koje je dalje nerešeno, odakle zapravo dolaze finalne visoke cene. Da li dolaze iz supermarketa, iz trgovina, ili je problem u maržama na nižem nivou, dakle kada se radi o proizvodnji hrane. Određene studije iz Nemačke ukazuju na nove pretnje rastu cena hrane, na koje će do 2035. uticati ekstremni vremenski uslovi poput suša i poplava. Slaven Dimitrić, Euronews.